Salon knjige i grafike biće održan od 18. marta na trgu ispred Doma kulture, kaže direktor ove ustanove Miško Ćirić. Još nije poznat broj izdavača koji će predstaviti naslove na Salonu knjige i grafike. Početkom marta na Novosadskom sajmu knjiga biće dogovorena saradnja sa izdavačima, kaže Ćirić, dodajući da će tokom trajanja sajma biti organizovano druženje sa piscima i književne večeri. Razmišljali smo se da čekamo još uvijek da li će biti na otvorenom ili da li će biti u hali Kej. Međutim, da se nalažemo, u narednih mjesec dana je pitanje da li će nešto da se promeni, a da bismo mi sve mogli da organizujemo, moramo ovdje da to uradimo na trgu ispred Doma kulture. Mi smo već razgovarali sa izdavačima i izlagačima koji su bili i prethodnih godina kod nas. Imamo veće interesovanje nego mogućnost koju nam pruža trg za broj izdavača, tako da će u svakom slučaju od 18. marta biti sajma knjiga ovdje na trgu ispred Doma kulture, trajaće negdje do 26. 27. marta. Tokom trajanja salona će biti dodeljena sajamska priznanja, nagrade za najbolju kratku priču Pirota i bit će objavljen zbornik radova. Ove godine rekordan broj pristiglih priča. Mi, kao što znate, članovi naših žirija su Dejan Stojiljković i Vole Žurić. Mislim, sasvim dovoljno za jedan sajam da imamo i ta dva pisca, a svakako ćemo se potruditi da i uz njih da još neko od pisaca dođe kod nas. Također, malo pre sam zaboravio da kažem da nismo imali veći odziv na konkurs za kratku priču, imamo nekih 500-tinak sigurno priča koje su pristigle na našem konkursu, tako da članovi žirije su zaista na velikoj muci da sve to ispročitaju i da izrangiraju. Mislim, imat će vremena u svakom slučaju da sve to urede do 7. knjiga. Kao i ranijih godina, autori priča koji učestvuju na konkursu za kratku priču su iz Pirota, drugih gradova Srbije, regiona, ali i Kanade, Engleske. Ćirić očekuje da će i narednih godina konkurs za kratku priču dobiti još više na kvalitetu i da će biti i dalje veliko interesovanje autora kratkih priča.